Gradska opština Obrenovac obaveštava interno raseljena lica koja imaju boravište na teritoriji Obrenovca i neophodna im je pomoć za kupovinu seoske kuće sa okućnicom ili pomoć za kupovinu robe i materijala za pokretanje, razvoj i unapređenje poljoprivredne, zanatske ili uslužne delatnosti da se prijave na javni poziv za dohodovne aktivnosti. Za seoska domaćinstva uslovi su da je lice registrovano kao interno raseljeno lice, da ispunjava one opšte uslove. Pored opštih uslova, to lice koje se prijavi na javni poziv mora da nađe seosko domaćinstvo koje također treba da ispunjava neke uslove što se tiče uslovnosti objekta, što se tiče vlasništva objekta, odobrenja za gradnju na tom objektu, znači da objekat ima građevinsku dozvolu ili je u postupku ozakonjenja. Što se tiče dohodovnih aktivnosti, to je pomoć u poljoprivrednoj ili zanatskoj delatnosti, a koja se tiče poljoprivredne delatnosti odnosi se na plasteničku proizvodnju, znači potrebno je da podnosilac zahteva poseduje zemljište ili u vlasništvu ili u zakupu. Kada je reč o zanatskoj delatnosti, osoba mora imati iskustva i mora posjedovati poslovni prostor u svom domaćinstvu ili u zakupu. Postoji registrovana delatnost ili namjera da se registruje delatnost za koju dobija pomoć. Pomoć je 200.000, bespovratna, to je otprilike što se tiče tih osnovnih uslova. Rok za podnošenje neophodne dokumentacije za kupovinu seoske kuće je do 30. juna, dok je za dohodovne aktivnosti rok do 19. juna. Podnosi se Gradskoj opštini Obrenovac za komisiju za dodelu pomoći preko pisarnice ili preko pošte, a sve informacije može se dobiti i prijavni obrasci mogu se dobiti kod poverenika. Kako se ne bi stvorile velike gužve, potrebno je javiti se na vreme i prikupiti neophodnu dokumentaciju.